Vi imate cilj. Koja je svrha ove lige? Pa, suština ove lige je da se takmiče 100 više ekipa iz Srbije, znači to je prva liga, treći rang takmičenja. E sada, mi imamo cilj da našu mladu ekipu protiv ovakvih ekipa kao što je Pirot, kao što je Bela Palanka i ostale koje su iskusnije od naših ekipa, od naše ekipe, uigramo, da spremimo za našu Superligu, jer tamo imamo ekipu koja se takmiči u najelitnijem rangu. Da. A koji je cilj naše ekipe? Pa sada ja, što se tiče... Ne, da ste, recimo, da sam, u našem klubu. Pa, naravno, opstanak u ovom rangu takmičenja... Nije uspeh za njih. Sada, što se tiče podmlatka, ja ne znam da li ima tu podmlatka. Pa videli ste, ove tri devojčice. Možda ima još neki, od vaših devojčica. Možda ima još nekih igračica, ali... Dobro, bili je toliko, ali ovo je iskusnije. Ako ne igraju, šta je moja misla? Ako ne igraju više rang takmičenja i ako nema budžeta, da. One gube vreme. U ovoj ligi, šta su danas dobile naše rukometarstvo osim bodova? Neku satisfakciju da su dobile mlađu ekipu. Da, vi ste dobili. Dobili ste još jednu utakmicu za ove divne male devojčice. Mi iz godine u godinu menjamo ekipu. Znači, prošle godine smo imali igračice koje su bile 2003. godište. 2004. Ovo su sad 2006. godište i dobre. Mlađe. A Bor ima prvi tim? Ima. Ili ima iz ove selekcije? Ima četiri igračice koje treniraju tamo. Ostale su sa strane? Da. Ne, samo nisu sa strane. Sve? Ovde su četiri igračice koje treniraju sa prvom ekipom. A ostale su starije naše igračice i plus sa strane. Sve vaše ili nešto ima i sa strane? Ima sa strane. Budžet koji je? Pa tu nije nešto veliki budžet. Ja, koliko znam, to je negde oko milion dinara. Tako pa kako se plaćaju ili 3 miliona. Kako se plaćaju ove koje igre za prvi tim? Pa jedva. Jedva. I to je sve na oruke. Naša ekipa trebala da plati 160.000 dinara, neku kotizaciju, da bi igrali viši rang pretprošavanja. I nisu zbog toga. Moja misao je da ili bolji budžet, pa rang koji dolikuje, ili igrati sa decom kao vi. Pa dobro, možda imaju cilj da sledeće godine uđu u viši rang i da to bude to. Znači... Ni na iduće godine pola od ovih starih neće imati. Garantujem. Ja to sad ne znam, ali to je na njima. Dobro. Ne, to je na politici kada je u pitanju sportu. Pa verovatno. Tako. Hvala vam lepo.